Stanje u Bosni i Hercegovini je onako kako je stvoreno voljom međunarodnih faktora. Ljudima treba omogućiti da rade. Ljudima treba omogućiti da ono što znaju i plasiraju, a znanosti treba omogućiti da napreduje. Dakle, to je ono što bi međunarodna zajednica morala prepoznati. Jer ako ostane na ovome što je danas, da se zaustavlja evropske integracije, onda to ne vodi ničemu. Jer Evropa se mora udružiti, to je naš cilj, to je naša želja i samo udružena Evropa može biti veliki igrač. Ljudi žele ući u Evropu, ljudi žele evropske standarde, ali njih obeshrabruju oni koji kažu još nije vrijeme za evropsko udruživanje. Evropa nema onih velikih lidera koje je imala u vrijeme kada su kreatori evropskog udruživanja bili na sceni. Sada imamo eurobirokrate koji to gledaju sa jedne formalne strane i ne znaju, u stvari ne procjenjuju da rade i u korist svoje štete. Novo izabrani lideri Evrope moraju uvidjeti da je na njima najveći posao da se Evropa udruži. Oni koji nisu u Evropskoj uniji, oni će vrlo rado prihvaćati izazove, ali lideri evropski moraju im to omogućiti. NATO je do sada djelovao samo jednom u svojoj povijesti i to neki kritiziraju, neki ohrabruju. Međutim, to je političko-vojna organizacija. Ona je potrebna kao garancija mira. I ja sam protiv ove politike naoružavanja, gomilanja oružja. Upravo Evropska unija, Evropa kao cjelina, ovisi o miru. Svi ratovi su, evropski i svjetski ratovi, počeli uvijek zbog granica. A sada kad se udružujemo u Evropsku uniju, kad se granice otvore, nema više motiva za rat. Evropsko udruživanje ima dva cilja. Jedno je da isključi rat kao političko sredstvo, jer nema motiva za rat. Svaki narod će živjeti u svom ukupnom kulturnom korpusu. A drugo, udružena Evropa će biti među velikim igračima. Ako se ne udruži, nema velikog igrača. Žalostan sam zbog toga što se više ne ulaže u razvijanje suradnje. Potenciraju se razlike, potenciraju se pojedini slučajevi, ali ne ulaže se u ozbiljnu suradnju. Hrvatska bi morala sa svojim susjedima otvoriti veću suradnju. Ta suradnja mora biti srčana, mora biti da tako kažemo, želja ne samo administracije, želja lidera, ona mora biti i želja građana. Ali ja kad gledam Hrvatsku prema Bosni i Hercegovini, onda uvijek gledam i Srbiju prema Bosni i Hercegovini. U moje vrijeme ja sam rekao Hrvatima Bosne i Hercegovine, vaša domovina je Bosna i Hercegovina, vaš glavni grad je Sarajevo, svoju politiku kreirajte sa druga dva naroda i drugim građanima Bosne i Hercegovine. Jer svoju sreću i zadovoljstvo morate tražiti u Bosni i Hercegovini. Ne može oficijelni Beograd ili službeni Beograd reći mi smo za cjelovitu i jedinstvenu Bosnu i Hercegovinu, a na kraju podržavaju onoga koji ne priznaje Bosnu i Hercegovinu. Nije samo rješenje u građanima Bosne i Hercegovine, nije samo rješenje u liderima Bosne i Hercegovine. To mora biti zajedničko rješenje i Srbije i Hrvatske da se osposobi Bosna i Hercegovina za ulazak u Evropsku uniju.